Ovako smo došli do kraja prvog polugodišta, ove naše prve radne godine u Ljigu, pa smo pripremili jedan mali koncert koji će ovako nositi naziv polugodišnji završni koncert. Ovo polugodište znači je bilo izuzetno aktivno, u hodu smo radili više stvari, mnogo toga se dešavalo od adaptacije, sređivanja prostora, pedagoškog rada, tako da jednostavno došli smo do kraja, znači prvog dela ove školske godine. Ja se nadam da smo u proteklom periodu uspjeli da već neka osnovna znanja prenesemo našim učenicima, tako da ja se nadam da će rezultati u narednom periodu biti i veći i bolji, da će biti nagrada, da će biti učesnika na takmičenjima, koncertima škola ove godine. Naša škola proslavlja i mali jubilej, 20 godina postojanja. Mali jubilej, kaže, zato što već mnoge škole po Srbiji imaju mnogo veći vek staž postojanja. Tako da, eto, mi smo zadovoljni sa našim 22 godine protekle, koje su bile izuzetno sadržajne i nadam se da ćemo proslavljati još puno, puno jubileja. E pa, ja bih označio početak večerašnjeg koncerta, pozvao bih profesora Natašu Milodinović da prozove prve učenike. Dobro večer svima i od mene, drago mi što ste se okupili u ovom broju. Prva će nastupiti Iva Gošnić, klarinet, basa profesor Goran Stojanović, klavirska zadanja profesor sad Aleksandar Stanković, izvešće azbuku i ponoć je tako tiha. Thank you.
Bavim se sa radnjom profesora Aleksandar Stanković, izvodi Dejana Markovića Kusama. Thank you.
Jovanović, klavinet Krasa Klasa profesora Gorana Stojanovića, klavirska saradnja profesora Aleksandra Stankovića. Izvodi Bože pravde i ti jedino.
Živković, Nataša, violina, klasa profesor Dejana Ružanović, klavirska saradnja profesor Aleksandar Stanković, izvodi Mozart Allegretto.
profesora Gorana Stojanovića, klavirska saradnja profesora Aleksandar Stanković, izvodi u Livadi i Abecedu. Thank you.
svira gitaru, klasi profesor Kilavise Đujić, izvodi dvozvuke i basove oboje. Da nam bude uspešna i radna.